Dobro, ajde, nema veze, razumijem ljudi, Breza, Teferići Korida, Porica Numiša, spozira je veliki Teferić, sutra je u Koridu. Moraš se prevrtati, Kupaca, Čova, Ando Hođić. Pozivam i drugog sudionika, pozivam i drugog učesnika, Nača Đafi sa svojim cifrenom. Ando Hođić je tu, do prvi došao, tako Ando, poznajemo se. Jasmin Bezić, jedan uključen, daj, da se dobije, Jasmine Bezić. Ti ga znali su izbjegi premađe, najviše. Kemo Kajtas, ti si malo trebao si plakatu donijeti. Edwin Husika sa svojim Husika sa svojim Jelenkom kaže Azime pozdravi i pozivi. Jelenko Edvina Husika je dugo traženje poražene, ali čeka ga iz Zlatonja, Muje Hrvačića. 21.8. Lugovi kod braće Kajtan. Opet holandske table, Pasak. 2-1 SNV, Dvica, neka pomeri vlasnik, vozilo smeta, evo redar. Ajde, molim te. Molim te, pomjeri svoje vozilo, vlasnike Pasata, holandski tabli, smeta na ulazu. Evo kiše, sad će kiša sve sam. Sad će i tek borbe nastake, kiša ovdje. Ovo je da ovdje se kiša, ovdje je jedno mrno ovdje. Otkle, ovo je. Ovo je iz ovog oblačića iz Dadnja. Ovo je sapir je prašan sam.